Poslednjih godina Pirot je jedan od gradova koji se između ostalog ističe i po broju aktivnih gradilišta. S obzirom da investitori sve više zahtevaju da budu ispoštovani standardi koji podrazumevaju protivpožarnu zaštitu, termoizolaciju zbog štednje energije i naravno zvučnu izolaciju, pronalaženje novih materijala za podizanje objekata je sve neophodnije. Saradnja između investitora, izvođača radova, dobavljača i proizvođača građevinskog materijala igra ključnu ulogu za uspeh u graditeljstvu. S tim u vezi, danas je u Pirotu organizovan stručni skup na kojem su proizvođači, predstavnici javnih preduzeća, građevinskih firmi i distributeri razmenjivali iskustva u pogledu savremenog graditeljstva. U Pirotu, a također ono što smo mi primetili i prethodne godine i ove, građevina je ponovo u usponu. Otvoreno je mnogo projekata od infrastrukture do stambene gradnje, tako da građevinske firme i građevinska industrija ponovo daje neki zamajac čitavoj ekonomiji zemlje. U Pirotu smo svakako prisutni od prvog dana kompanije Sika u Srbiji, eto ove godine je 15. godina kako smo ovde, svakako i na teritoriji Srbije, Crne Gore i Kosova. Sika je nešto što je u Srbiji postalo prepoznatljivo i sinonim za inovativnost u građevini, za savremene materijale, za nešto što ranije zaista nije bilo prisutno na ovim prostorima. Stalno poboljšanje proizvodnog asortimana u građevini i industriji prioritetni su zadaci većine građevinskih kompanija. Prema rečima Jakšića, saradnja sa pirotskim firmama je na zavidnom nivou. Jako dobro, ove godine smo, onako da kažem, na jedan veći nivo podigli saradnju sa našim distributerom za teritoriju Pirota i okoline, to je firma Stojanović Pirot, stovarište Stojanović. Već sam i siguran da smo pronašli pravog partnera, tu je saradnja od prvog dana jako ozbiljna, jako dobra, firma Stojanović je neko ko ima već reputaciju u ovom kraju, tako da brojne konekcije, brojne, da kažem, informacije o projektima pristižu svakog dana, firma Stojanović svoj posao odrađuje onako kako treba, tako da mislim da dve dobre kompanije su se susrele i to je uvek dobar rezultat na kraju. Pažljivo odabrani materijali određenih tehničkih karakteristika skraćuju rokove izgradnje objekata, omogućavaju visok stepen prilagodljivosti specifičnim okolnostima, obezbeđuju uklapanje u okolinu i vrhunska tehnološka rešenja. Pored toga, znatno uvećavaju vrednost nekretnine, čine je sigurnijom, pa time i investitore i poručioce zadovoljnijim.